Koalicija okupljena oko SNSD-a imaće 19 odbornika u Skupštini grada Banja Luka, rečeno je nakon sastanka SNSD-a sa koalicijonim partnerima. Lider SNSD-a Milorad Dodik rekao je da će biti formiran koordinacioni odbor u saradnji koalicijonih partnera na nivou grada Banja Luka. Poručeno je da će biti nastavljena realizacija projekata značajnih za razvoj Banja Luke i da je od izuzetnog značaja da je ova koalicija stabilna. SNSD, a pogotovo ova koalicija, maestralni pobjednik ovih izbora. Ono što imamo na vidu jeste da na opštim izborima ponovimo ovaj rezultat i poboljšavamo plus da poboljšavamo našu situaciju ovdje u gradu i to ćemo činiti. Imamo dovoljno stručnjaka, mladih ljudi, sve ono što je potrebno da grad funkcioniše, kažu koalicioni partneri. Ono što je veoma bitno da naše zajedničko opredeljenje je da ne dozvolimo nikakve eksperimente u Banja Luci. Ovo mora biti siguran grad, mi smo najzapadnija srpska prestolnica. Sve što bude rađeno i u okviru ovoga bit će u interesu grada Banja Luka i građana Banja Luke, ništa dakle na štetu, a mislim da je ovo jedan logičan slijed svih poslova koje smo obavili do sada u političkom smislu. Banja Luka mora biti stabilna i bezbjedna, cilj nam je da unaprijedimo svaki segment života u gradu na Vrbasu, rekli su koalicioni partneri nakon sastanka.